11. trofej Sokola 2021. Turnir u rvanju grčko-rimskim stilom u organizaciji rvačkog kluba Soko održat će se 11. septembra u velikoj sali sportskog centra Soko u Somboru sa početkom u 10 časova. Očekuje se učešće oko 80 takmičara, uglavnom iz klubova iz Srbije, jer zbog epidemiološke situacije neće biti mnogo takmičara iz regiona. Takmičit će se po težinskim kategorijama generacije rvača U9, U11, U13, U15 i kadeti rođeni od 2004. do 2006. godine. Somborska ekipa Soko, predvođena trenerom Gradimirom Dedićem, je sa najmlađim takmičarima veoma uspešno počela ovogodišnju sezonu, donoseći medalje sa svih turnira do sada, pa se očekuje da će i sada tako biti na strunjačama u Somboru.